Na suđenju bivšem predsjedniku Republike Srpske Radovanu Karadžiću tužilaštvo nastavlja izvođenje dokaza o zločinima koji su tokom rata počinjeni u 20 bosansko-hercegovačkih općina navedenih u optužnici. U nekim od tih općina etničko čišćenje i progon nesrba su, prema tužiocu, dostigli razmjere genocida. Prvo, nemam ni jednog zuba. Ovo su mi svi vještački zubi. To je od udaranja čizmom, kad te dole sruši na zemlju po licu i zubima. Imam dijabetes. Od tada i rezultat je tog dijabetesa, kao što ste vidjeli, slabljenje vida, mogućnost je da i oslijepi. Tako je Mirzet Karabek opisao uspomene koje nosi iz petomjesečnog zatočeništva u zatvoru u Sanskom mostu, garaži fabrike Betonirka pretvorenoj u zatočenički objekat i konačnom logoru na Manjači. Svjedočići na suđenju Radovanu Karadžiću, bivši predsjednik izvršnog odbora Sanskog mosta je ovako opisao političku atmosferu u opštini početkom 1992. godine. Srbi su inzistirali na podjelama na svom dijelu, pravili su ekscese da dođe do tenzija između srpskog i nesrpskog stanovništva. Na svaki način su želili da dođe do sukoba, jer su oni jača strana i bili bi pobjednici u tom sukobu, što su mi uvijek izbjegavali. Oni su htjeli svoju policiju, oni su htjeli svoje organe, oni su htjeli svoju općinu, oni su htjeli čak šta više svoje dijelove pojedinih ulica. Jer znate, imate jednu ulicu dužu u kojoj žive Bošnjaci, pa onda žive Srbi, pa opet žive Bošnjaci. Čak da se dijele i te ulice. Na svaki način su nastojali da isprovociraju i da dođe do toga, do čega je došlo. Srpska opština Sanski most je proglašena 3. aprila 1992. godine, a nekoliko mjeseci kasnije krizni štab je propisao da nesrpsko stanovništvo može da napusti opštinu samo pod uslovom da se odrekne svoje nepokretne imovine. Mr. Karabek, the document that you see in front of us is that gospodine Karabek, ovaj dokument koji je pred vama, da li se to poklapa sa onim što ste vi znali u ono vrijeme o tome kakvi su bili uslovi za odlazak iz općine Sanski most? Da. Su li ljudi dobrovoljno odlazili? Ljudi nisu dobrovoljno odlazili. Ja kojeg sam god čovjeka dočekao, ni jedan nije rekao da je dobrovoljno pustio, negdje je plako što je morao izići, ali ipak kaže sloboda je sloboda. Da su toliki pritisci čitavo vrijeme, torture na njih vršena da bi napustili općinu Sanski most. I svi su mi oni govorili, izgleda da se njihova želja, odnosno plan, ispuniti, da Sanski most neće imati više od 10% Bošnjaka. Citirajući dokument Srpskog kriznog štaba, Karadžić je nastojao da dokaže da je ostavljanje imovine na raspolaganje srpskoj opštini imalo privremeni karakter. Dozvoljava se dobrovoljno napuštanje teritorije opštine Sanski most porodicama i licima koja daju izjavu kod nadležnog opštinskog organa uprave da trajno napuštaju teritoriju opštine i da svoju nepokretnu imovinu ostavljaju na raspolaganje opštini Sanski most. Ovo me zanima, ostalo ne mora. Gospodin Karadžić, vi bi možda bili u pravu, kaže ostavi na raspolaganju. Ali nemojte zanemarivati ovo što piše građani koji trajno napuštaju općinu Sanski most. Ovdje stoji građani koji trajno napuštaju općinu Sanski most. Neće on nikad dobiti tu
imovinu koji napušta trajno. Vi bi apsolutno bili u pravu da ovdje ne stoji građani koji trajno napuštaju općinu Sanski Most. Kao i u drugim opštinama za koje optužba dokazuje da su etnički očišćene, sukobe u Sanskom Mostu je po Karadžiću izazvala muslimanska strana koja se tajno pripremala za rat. Ovdje je problem što učesnici u zajedničkoj vlasti, visoki funkcioneri, predsjednik suda, predsjednik opštinske vlade, prave paralelnu oružanu formaciju zelene beretke, naoružavaju, prikupljaju novac, kupuju oružje, konsultuju se i Srbi to sve znaju cijelo vrijeme. I šta očekujete da oni rade? Pa vi mislite, da vam kažem, kad smo toliko to imali, kad smo toliko to uradili, koliko je Srba u tom periodu poginulo u Sanskom Mostu? Što me to ne upita? A koliko je Bošnjaka i Hrvata zarobljeno i ubijeno? I je li jedan Srbin zarobljen? Je li mogao biti od koga zarobljen? Kad mi kažete da smo mi to toliko imali, da smo mi to toliko nabavili. Dakle, pozicija je bila, pozicija SDA je bila da se budi muslimanski narod i da dođe do svoga cilja. Šta je bio cilj muslimanskog naroda? Cjelovita i neovisna Bosna i Hercegovina. Sa suživotom sva tri naroda. I Hrvata, i Srba, i Bošnjaka. I tu je naravno za taj brak bilo potrebno imati saglasnost i Srba, je li tako? Pa normalno da je bilo. Kad se moram nasmijeti. Se izvinjavam, vijeću. A je li bilo te saglasnosti Srba? Za izlazak iz Jugoslavije, za život u nezavisnoj Bosni. Pa, mislim da kažem, ja se obraćam vijeću pa će vam odgovoriti. Mislim, bez veze pitanja mi postavlja koja su opće poznata. Nije bilo saglasnost Srba za izlazak iz Jugoslavije. Nije. Prema Karadžiću, u Sanskom Mostu je u maju 1992. godine uhapšen samo mali broj muslimanskih ekstremista koji su pokušavali da podriju tek uspostavljenu srpsku vlast. Gospodine Karabek, da li je tačno da je koliko je uhapšeno krajem maja, koliko je vas uhapšeno u Sanskom Mostu? Da vam kažem, uhapšen je velik broj. Velik broj. U zatvor, u betonirku, u školu u Karinić, u dvoranu. Znate li koliko, otprilike? Pa ne znam. Ne znam jer ja sam 25. maja uhapšen i nisam mogao znati. Je li 500? Ne znam. Ja mislim da je približno. Približno 500? Ja mislim da je. Mislim, pa se, nemojte me, po pričama ljudi. Kako vi objašnjavate, gospodine Karabek, da je od 28.000 muslimana uhapšeno samo 400 do 500 ekstremista, s pravom ili ne, ali onih koje su Srbi smatrali ekstremistima? I kako objašnjavate da je do 95. godine još bilo muslimana koji su odlazili iz Sanskog Mosta? Da vam kažem, tako objašnjavam. Jer vi mislite da ste vi samo to u maju što ste uhapsili i protjerom na Majaču? Pa vi ste to radili čitav period. Do zadnjeg onoga 17. septembra. Do tada. Hvala. Znate li koliko je Sanski Most, koliko je u Sanskom Mostu ostalo 12. oktobra 1995. godine stanovnika? 575 od 28.300. I ako to spominjete, ne možete spominjati samo taj period, spominjte čitav period od 25. maja 1992. godine do oslobođenja Sanskog Mosta 10. oktobra 1995. godine. Šta ste radili i šta je rađeno?
To šta je rađeno se inače u optužnici kvalifikuje kao najteži zločin, genocid. Sanski Most je naime jedna od 8 bosansko-hercegovačkih opština u kojima je kampanja etničkog čišćenja prema optužnicama protiv Radovana Karadžića i Ratka Mladića dosegla razmjere genocida. Za zločine u Sanskom Mostu je, podsjetimo, bio optužen i Željko Ražnatović Arkan, zapovjednik paravojne srpske dobrovoljačke garde, poznate i kao Arkanovi tigrovi, ubijen početkom 2000. godine u Beogradu. Na suđenju bivšem predsjedniku Republike Srpske Radovanu Karadžiću tužilaštvo nastavlja izvođenje dokaza o zločinima koji su tokom rata počinjeni u 20 bosansko-hercegovačkih općina navedenih u optužnici. U nekim od tih općina etničko čišćenje i progon nesrba su, prema tužiocu, dostigli razmjere genocida. Prvo, nemam nijednog zuba. Ovo su mi svi vještački zubi. To je od udaranja čizmom, kad te dole sruši na zemlju po licu i zubima. Imam dijabetes od tada i rezultat je tog dijabetesa, kao što ste vidjeli, slabljenje vida, mogućnost je da i oslijepi. Tako je Mirzet Karabek opisao uspomene koje nosi iz petomjesečnog zatočeništva u zatvoru u Sanskom Mostu, garaži fabrike Betonirka pretvorenoj u zatočenički objekat i konačno logoru na Manjači. Svjedočići na suđenju Radovanu Karadžiću, bivši predsjednik izvršnog odbora Sanskog Mosta je ovako opisao političku atmosferu u opštini početkom 1992. godine. Srbi su inzistirali na podjelama, na svom dijelu, pravili su ekscese da dođe do tenzija između srpskog i nesrpskog stanovništva. Na svaki način su želili da dođe do sukoba, jer su oni jača strana i bili bi pobjednici u tom sukobu. Ovdje je problem što učesnici u zajedničkoj vlasti, visoki funkcioneri, predsjednik suda, predsjednik opštinske vlade, prave paralelnu oružanu formaciju zelene beretke. Naoružavaju, prikupljaju novac, kupuju oružje, konsultuju se i Srbi to sve znaju cijelo vrijeme. I šta očekujete da oni rade? Pa vi mislite, da vam kažem, kad smo toliko to imali, kad smo toliko to uradili, koliko je Srba u tom periodu poginulo u Sanskom Mostu? Što me to ne upita? A koliko je Bošnjaka i Hrvata zarobljeno i ubijeno? I je li jedan Srbin zarobljen? Je li mogao biti od koga zarobljen? Kad mi kažete da smo mi to toliko imali, da smo mi to toliko nabavljali. Dakle, pozicija je bila, pozicija SDA je bila da se budi muslimanski narod i da dođe do svoga cilja. Šta je bio cilj muslimanskog naroda? Cjelovita i neovisna Bosna i Hercegovina. Sa suživotom sva tri naroda. I Hrvata, i Srba, i Bošnjaka. I tu je naravno za taj brak bilo potrebno imati saglasnost i Srba, je li tako? Pa normalno da je bilo. Kad se moram nasmijati. Se izvinjavam, vijeću. A je li bilo te saglasnosti Srba? Za izlazak iz Jugoslavije, za život u nezavisnoj Bosni? Pa, mislim da vam kažem, ja se obraćam vijeću pa će vam odgovoriti. Mislim, bez veze pitanja mi postavlja koja su opće poznata. Nije bilo saglasno Srba za izlazak iz Jugoslavije. Nije. Prema Karadžiću, u Sanskom Mostu je u maju 1992. godine uhapšen samo mali broj muslimanskih ekstremista koji su pokušavali da podriju tek uspostavljenu srpsku vlast. Gospodine Karabek, da li je tačno da je, koliko je uhapšeno krajem maja, koliko je vas uhapšeno u Sanskom Mostu? Da vam kažem, uhapšen je velik broj.
u zatvor, u betonirku, u školu u Karinić, u dvoranu. Znate li koliko, otprilike? Pa ne znam. Ne znam, jer ja sam 25. maja uhapšen i nisam mogao znati. Je li 500? Ne znam. Ja mislim da je približno. Približno 500? Ja mislim da je. Mislim, pa se, nemojte me po pričama ljudi. Kako vi objašnjavate, gospodine Karabek, da je od 28.000 muslimana uhapšeno samo 400 do 500 ekstremista, s pravom ili ne, ali onih koje su Srbi smatrali ekstremistima? I kako objašnjavate da je do 95. godine još bilo ukobu, što su mi uvijek izbjegavali? Oni su htjeli svoju policiju, oni su htjeli svoje organe, oni su htjeli svoju općinu, oni su htjeli čak šta više svoje dijelove pojedinih ulica. Jednati imati jednu ulicu dužu u kojoj žive Bošnjaci, pa onda žive Srbi, pa opet žive Bošnjaci, čak da se dijele i te ulice. Na svaki način su nastojali da isprovociraju i da dođe do toga, do čega je došlo. Srpska opština Sanski most je proglašena 3. aprila 1992. godine, a nekoliko mjeseci kasnije krizni štab je propisao da nesrpsko stanovništvo može da napusti opštinu samo pod uslovom da se odrekne svoje nepokretne imovine. Mr. Karabek, the document that you see in front of us is gospodine Karabek, ovaj dokument koji je pred vama, da li se to poklapa sa onim što ste vi znali u ono vrijeme o tome kakvi su bili uslovi za odlazak iz općine Sanski most? Da. Su li ljudi dobrovoljno odlazili? Ljudi nisu dobrovoljno odlazili. Ja kojeg sam god čovjeka doći to, nijedan nije rekao da je dobrovoljno ne pustio, nego je plako što je morao izići, ali ipak kaže sloboda je sloboda. Da su toliki pritisci čitao vrijeme, torture na njih vršena da bi napustili općinu Sanski most. I svi su mi oni govorili, izgleda da se njihova želja, odnosno plan, ispunti, da Sanski most neće imati više od 10% Bošnjaka. Citirajući dokument Srpskog kriznog štaba, Karadžić je nastojao da dokaže da je ostavljanje imovine na raspolaganje Srpskoj opštini imalo privremeni karakter. Dozvoljava se dobrovoljno napuštanje teritorije opštine Sanski most porodicama i licima koja daju izjavu kod nadležnog opštinskog organa uprave da trajno napuštaju teritoriju opštine i da svoju nepokretnu imovinu ostavljaju na raspolaganje opštini Sanski most. Ovo me zanima, ostalo ne moram. Gospodin Karadžić, vi bi možda bili u pravu, kaže ostave na raspolaganju. Ali nemojte zanemarivati ovo što piše građani koji trajno napuštaju opštinu Sanski most. Ovdje stoji građani koji trajno napuštaju opštinu Sanski most. Neće on nikad dobiti tu imovinu koji napušta trajno. Vi bi apsolutno bili u pravu da ovdje ne stoji građani koji trajno napuštaju opštinu Sanski most. Kao i u drugim opštinama za koje optužba dokazuje da su etničke očišćene, sukobe u Sanskom mostu je po Karadžiću izazvala muslimanska strana koja se tajno pripremala za rat.